Najstarija učesnica ovogodišnjeg jubilarnog uspona na Ruj bila je Jelena Minardi, koja je nedavno napunila 100 godina. Manifestacija je okupila više od 700 planinara i rekreativaca iz Srbije i Bugarske. Cijeli uspon je prikupio 750 planinara sa srpske i bugarske strane. Cijeli uspon je protekao u najboljem redu, sasvim solidan odziv. Sam uspon je organizovan pod sloganom decenija druženja i puno prijateljstva, lepih uspomena odneto sa Ruja. Za ovih 10 godina čak su i par brakova sklopljeni na samom vrhu planine. Stamenković ističe da je kružna staza koja počinje u selu Rakita uređena i dostupna ljubiteljima prirode svakodnevno. Cela staza živi tokom cijele godine, cela planina, dolaze organizovane grupe, u pitanju je kružna staza, dužine 18 km, visinski razlik je nešto malo preko 1000 metara, obilazi dva vrha, Vetrenski kamen 1456 metara i sam vrh Ruj, koji je pogranični sa Republikom Bugarskom 1706 metara nadmorske visine, i preko sela Vuči del se vraća opet u bazu iz Rakita odakle i kreće. Uspon na Ruj organizovali su Planinarski klub Ruj 1706 i turistička organizacija Babušnica u saradnji sa mesnom zajednicom Rakita. Pokrovitelj manifestacije je opština Babušnica.